Za nekoliko dana počinje nova školska godina, a sa njom i novi period u životu đaka. Za roditelje, osim što nova školska godina označava izazov u smislu usklađivanja obaveza, predstavlja i veliki udar na novčanik. Ukoliko pitate đake, 1. septembar je uglavnom asocijacija na novi početak. Iako je školovanje obavezno i besplatno za sve, ali potrebno je izdvojiti dobar deo kućnog budžeta samo za kupovinu udžbenika i školskog pribora. Koji je to neki iznos novca da bi se opremilo dete za početak školske godine? Za početak pa jedno 30-40 hiljada dinara sigurno, ako ne i više. Mislim da je puno. Jedino što je tu ima troje dece pa jedno dobija besplatno. Sigurno je skupo i nije u skladu sa budžetima većine ljudi. Cene udžbenika rastu u zavisnosti od broja predmeta u školi. Različiti izdavači formiraju različite cene i u skladu sa tim udžbenički kompleti mogu koštati preko 20.000 dinara. Kreće od 850, pa tu negde do 1200 kada je reč o udžbenicima za strane jezike. Radne sveske su negde od 560 pa do 900 za niže razrede. Najviše novca moraće da izdvoje roditelji čija deca ove godine polaze u 8. razred, jer pored knjiga za tekuću školsku godinu potrebne su im zbirke zadataka za pripremu male mature. Osim udžbenika, đacima za polazak u školu je potreban i školski pribor. U svakoj prodavnici nalazi se široki izbor sveski, pernica i lenjira. Jedna pernica najčešće košta od 300-350 dinara, a za set lenjira potrebno je izdvojiti oko 150 dinara.